الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi smo održali nekoliko predavanja po pitanju hadijske nauke, je li tako? Devet ciklusa. Devet. I na kraju je ispalo da je to tematika koja je nama teška, je li tako? Je li tako ili nije tako? Pa su rekli da nekako to prolongiramo za neka bolja vremena, da to prebacimo. Kad mi budemo stari, da moramo mi... Kad budemo znači... Bude više. Čekali da im znanje nakon, šta ja znam. Pa da krenemo treba ono pisat, na druge tematike. Ono ja ne pisat. Trebaš pisat ništa, sve ima ja napisat. Ne, nije. Sve ima napisat. Onda imate, ja vam dolje pokazao knjigu i gdje se knjiga nalazi i pošto je knjiga i sve, niko nije odlaz, je li ko iskopirao? No, nije, niko nije. Ko šta čini se 4 marke dole. A jedan od najvećih bosanski učenjaka u zadnjem prošlom stoljeću je napisao. Doma je korisna sigurno, ja nisam čitao, govori o kuranskim znanostima i govori o hadijskim znanostima. Međutim, meni džedre vađede, ko se potrudi naći, tako kažu Arapi, ko uloži trud, isto ko kod nas kaže, što si posijao, to ćeš i požiti. Ej, na. Dakle, sunnet ili hadith je, braćo moja draga, drugi temelj u našoj vjeri. Ako insanu predstavlja teškoću drugi temelj, a prvi savlada, opet može nekako možda da se provlači, možda. Šta ako ne savlada ni ovaj drugi, a ne savlada ni ovaj prvi? Šta onda? Onda je potpuni belaj. Zašto? Zato što je čitava vjera sazidana ili bazirana na ova dva temelja. Sazidana je bazirana na Kur'anu i na sunnetu ili hadithu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa ako insanu predstavlja teškoću ova tematika koju smo obrađivali 9 subota, čini mi se, i to smo samo površno obradili, i nismo se dotakli osim takozvane abecede, onda možda uliva sebi nadu, možda će nam se otvoriti sa Kur'anom. Je li tako? A šta ako padne i na kur'ansko znanstvenom polju, što bi se moglo da kaže, i da saha ta'biru, ako je ispravan izraz, gotovo je da. Većina muslimana danas, nažalost, od običnog svijeta, ne poznaje ove dvije tematike. Pogledajte sada po pitanju Kur'ana, kaže Allah dželešanuhu, "Varattil il-Kur'ane tartila." I ti Muhammede uči Kur'an kako? Tartila. Šta znači ovo tartila? Da li neko od vas ima znanje o ovome? Lagan. Jednako. S razumijevanjem. Razgovjetno. Dat svakom harfu njegovom mjestu. Pravilno, ili tako? Sve ovo što ste naveli, ima svoje mjesto. Da ga učiš lijepo. Da ga pokušaš učiti sa najljepšim glasom koji možeš da imaš. Kako kaže Allah poslanik s.a.v. hadithu koji bilježi imam Bukhari, men lem yataghanna bil Qur'ani falesa minna. Ko se kaže ne bude trudio da uljepša glas prilikom učenja Kur'ana, nama ne pripada. Ovo je jedan od komentarisanja ovog haditha. Drugi komentar ovog haditha kod islamskih učenjaka jeste, ko se ne bude potrudio da Kur'an uči razgovjetno, ispravno, dajući mi svaki harf koji mu pripada, ne pripada nama.
Shodno ovome ajetu kojeg smo naveli, vorettili il Kur'ane tartila, ovdje Allah naređuje Allahome poslaniku sallallahu alaihi wa sallam da mora učiti Kur'an jasno, razgovjetno, lijepo i da svakome slovu dadne njegovo mjesto i svakome pravilu dadne njegovo pravo. Ovaj imperativ ovdje valji samo za poslanika alaihi sallatu wasalam ili za sve muslimane? Za sve muslimane. Zato vi imate sada u dijelima koja se tiču ulumul Kur'ana ili kur'anski znanosti, ja sam donio ovdje vama dva da vam pokažem. Imate tamo između tematika koja obrađuju, između ostaloga se kaže naredba koja se u ajetu, znači obuhvata sve, dolazi u množini. Da li važi samo za množinu ili važi također za pojedinca? Ako važi za množinu, važi također i za pojedinca. Naredba koja se tiče samo jednoga, poput ovoga ajeta, da li važi samo za jednoga ili važi za čitav umet? Osim onoga što dođe da Allah Đelešanu samo striktno nešto zabrani ili naredi, samo Allahume poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Osim. Zato ovaj ajet ovdje šta? Opće prirode, znači svaki musliman ulazi pod njegovu naredbu. Svaki musliman. Imam Al-Jazari, jedan od najvećih eksperata i stručnjaka po pitanju kiraeta, učenja Kur'ana, je među ostalog napisao u stihovima, znači te kiraete, i u svojoj mukaddimi oni uvodnom gdje ja sam to napisao na tabli, evo sad kad sam stigao, gdje kaže wal akhdu bit tajwidi, pogledajte, i kaže učenje po tajwidu je hatmun lazimun, obaveza. Men lem yujawbidi al-Qur'ana athimun. A onaj kaže ko ne bude učio Kur'an po tajwidu jeste šta? Ima thawab ili nagrod ili ima ithm, grije. Ima kao one, takave kaže grešnik i griješan. Težak ti je hadif, hadijska nauka, što bi rekli mi ovdje, žalili smo se teškoća, pa ni Kur'an ništa nije lakši. Hem ga moraš zapamtit, makar nešto. Hem ga moraš učit, ako ga učiš, mora ga učit pravilno. A ako ga ne učiš pravilno, onda si šta od onih koji su griješni. Subhanallah iladim, insan da bude u ibadetu smatra sebe. Da u ibadetu, a u stvari je onaj koji griješi. Jer se sa kuranskim ajetima nije za igrat. Jer nije to govor čovjeka, nego je to govor koga? Gospodara ljudi. Objava. I nemanost insana jeste da kad uči taj Kur'an da mu ne pridaje pažnje, ne pridaje mu vrijednost i neće da nauči da ga uči ispravno. Neće. Ono govorimo sad o onima koji se muče i žele da nauče i bore se sa tim. Nego o onima koji mogu da nauče i imaju priliku, ali neće to da uradi. I tapkaju umjesto. Neki od islamskih učenjaka su rekli, komentarušići ovaj stih koji je imam Al-Jazari između ostaloga napisao, ne ulazi ovo, kaže, u obavezu svih vjernika ili muslimana, koji tako onda teškoća je za umet da se onaj nauči tome. Međutim, oni koji odgovaraju i kažu da je obaveza za svakom muslimanu, dolazi nam sa jednim od drugim, prvo sa ovim ajetom, zatim hadithom kojeg bilježi imam Taberi u svome dijelu Al-Mu'ajjam Al-Kabiru. Kako kaže Hafid Haythami u svome dijelu, u Zavaid kaže između ostalo da, je, da su prenosioci povjerljivi, a šeh Albani u Silsili Sahiha ga je ocijenio sa dobrim hasenom. Kaže, podučavao Ibn Mas'ud jednog čovjeka Kur'anu. Pa je ovaj, kaže, učio, proučio ajet, kaže innama sadaqatu lil fuqara'i wal mesakin. Ovako proučio.
gdje govori Allah Đelešanu raspodjeli, znači zekata, kaže između ostaloga, zakat kaže zaista pripada, pravo je koga? Onih koji su bijednici, nevoljnici, ne može da zaradi ništa. I oni koji su siromašni potrebni. El fukara, ili bijednici, ili su oni koji ne može da radi. Fakr jeste, braćo moja draga, pršljen. Kad mu pršljen se zdrobi i slomi je, čovjek ne može više da makne. Odnosno, ne može da zaradi, nema gdje da radi, može da zaradi. Imate slučajeva takvi, imate slučajeva takvi. Ili nešto bolio, ili je sakat, ili je ovo, ili je ono, uvijek ima, tak, u svakom selu to postoji. Zekat je prvo pravo njihovo. Sve Allah ode na Želešanu po tertibu ili po redosledu ih spomenuo. Zatim kaže za mesakin siromasi. Mi smo to objašnjavali. Siroma može da ima i metak, može. Možda ima posao, može. Možda radi, može. A da bude siroma, da bude siroma, jeste. Šta nam je dokaz, u to mi smo govorili, da ne ulazimo u to dokaz, nego suratul kef, učite ga svako pet, po pitanju siromaha kaže, kad ja'malune fil bahr, kad govori, kaže što se tiče broda, mesafinetu, kad ili mesakin, kaže, bila je vlasništvo siromašnih ljudi, ja'malune fil bahri, a oni su sa njom, kaže, na moru radili, prevozili robu, prevozili putnike, zarađivali, naravno, stvar, ali im ta zarada nije bila dovoljna da dostignu stepeni saba da koji im pregodili i da iznosi, kako islamski učinjaci razilaze, oko 80 grama, nek bude, zato što ima razilaženje po pitanju tačne recidnosti grama zlata. Da ne ulazimo sad u to. Kada on pročito ovo, innama sadaqatu lil fuqara wal masakin. Lil fuqara, ovdje imate šta? Dužinu. On je pročito bez dužine. Pa je Abdullah ibn Mas'ud rekao njemu šta? Nije to ako poslanik sallallahu alaihi wa sallam taj ajet učio. Pa mu je proučio Abdullah ibn Mas'ud ajet pa je rekao innama sadaqatu lil fuqara wal masakin. Sa dužinom. Znači, nije ga pustio da mu ovdje prođe prilikom učenja ovoga ajeta, nego odmah šta? Repliku dao. I rekao, ne, tako mi nismo naučili. I tako Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije to učio, a zatim pokazao kako treba da se uči. Da nije toga da bi svako učio kako on hoće. U prvom vremenu, braćo, islama, tedvid ili tedvidska pravila, pravilno učenje Kur'ana, mislite da je bila nauka posebna kao danas? Nije bilo. Tako su pričali. On je poznanka. Ne, govorimo o učenju Kur'ana. Šta mislite da su tada ashabi pisali knjige ili govorili, onaj, djecu podučavali, paste, ovo je onaj pravilo idgham, ovo je ihfa, ovo je medun lazim, ovo je medun arid. Da su oni to govorili tako? Mutasil, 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 nije bilo toga. Zašto? Zato što je Kur'an spušten na takozvanom jeziku Kurejša, arapskom jeziku, najčistijem jeziku, narječju Kurejša, primjerno. Iako ima govora tu. A oni su govorili poput kada vi sa najboljim poznavanjem ili tedžvida sjedite i učite Kur'an sa njim. O tako, tako su oni govorili. Nisu govorili men ja'mel, nego men ja'mel. Odmah su to uklapali. I ovo sam slušao svojim ušima od najvećeg eksperta, jednog od mojih jednih profesora, kada je ovo nama govorio. A čuo sam jednog od najvećih stručnjaka kur'anskih znanosti na njegovom predavanju. Gdje isto ovo tvrdi. Njima nije bio potreban tedžvid. Tako su govorili. Nakon primanja islama od strane svih Arapa i nakon primanja islama od ne-Arapa, šta se dogodilo? Dogodile su se određene devijacije po pitanju šta? Izgovaranja kur'anskih riječi. Pa su onda islamski učenjaci bili prisiljeni šta? Da tu u okvire i da se napišu ta pravila da ne bi došlo do totalnog nestanka
onoga što je bilo u vremenu silaska objave. I tako je nastala samostalna, znači, jedna grana znanja u islamu koja se zove ilmu teđvidi ili znanje o teđvidu ili pravilnom razumijevanju, shvatanju i učenju tih pravila koja moraju da se praktikuju prilikom učenja Kur'ana. I ono je danas, hvala Allah, Đelešanu, prisutno na bosanskom jeziku, imate nekoliko dijela oštampana na tu tematiku i svako od vas može da se okoristi, a mi smo također ovdje to dosta puta radili i ponavljali. Dakle, samo po tom pitanju, pogledajte koliko smo šta? U minusu. Da ne govorimo o pamćenju Kur'ana, ovi koji pamte Kur'an ovdje znaju koliko muke treba da se za to... Da. Koliko se izan izmuči, koliko vremena mu ostane. Je li tako ili tako? A? Je li tako? I opet zapamtiš i opet nešto zaboraviš, pa opet vraćaj, pa opet ponavljaj, pa opet preslušaj. I stalno tako, i stalno tako. I najbolje je šta? Da nisa na tome i završi. Završi. Završi svoj život. I blago onome ko bude svoj život završio na tome. Na učenju, boreći se obnavljanju Allahu Đelešanu govora. Znači imate druge koji će završiti svoj život u grijehu. Ili završi svoj život vjernik, pet klanja vakata i nekad uči Kur'an, ali završi svoj život pred utakmicom. Gledajući utakmicu. Ili na nekome sjelu gdje nije bilo poželjno da se vjernik nađe na njemu. A onaj koji bude ustrajao u učenju Allahove Đelešanu, knjige, shvatanju, pravila i ostaloga, i ponavljanju iste i tako dalje, zatim preseli na tome, blago njemu. A taki je, vjerujte mi, malo. Qille. Insani kada zapamti Allahu Đelešanu u knjigu, ha? Hajde zapamtiš knjigu Allahu Zvanta. Mislite da ste riješili probleme sad? Mislite da ste riješili probleme znanja o Kur'anu i toga? Tekste što bi rekli mi sad ušli u jedno polje gdje sve manje i manje sad znate. I tek tad vidite koliko u stvari ne znate. Zapamtiti Allahu Đelešanu knjigu jeste jedno. Zapamtiti je jedno. A shvatiti njeno značenje je šta? Drugo. Shvatiti propise u ajetima je šta opet? Treći. Shvatiti značenje određenih riječi je opet četvrtu. Shvatiti gramatička pravila koja se unutra nalazi je opet petu. Shvatiti pravi onaj šarf takozvani i šta je opet šesto. Shvatiti belagu koja se nalazi u Kur'anu i tako dalje opet. A sve su to islamski učenjaci, braćo, razradili u ovoj grani znanja odnosno Kur'an. Od najvažnijih stvari kada insan spozna Kur'an i pokuša ga razumjeti i pokuša ga nekome dostaviti, kad hoće da tumači određeni ajet, jeste da spozna razlog i uzrok zbog čega je taj ajet određeni objavljen. I na tu tematiku su napisana posebna djela. Znači, samo šta? Razlozi objave određenog ajeta. I kada insan ima razlog zašto je određeni ajet objavljen, taj ajet mu biva šta? Jasan. Dosta čistije ga svača. Jedan od pionira koji su pisali o tome jeste El-Wahidi koji napisao Esbab un-Nuzul. Umro 468. godine po Hidžri. Evo, to je to djelo. I on je naveo unutra, znači, on, ajete koji su objavljeni sa određenim razlogom. Naravno, imate danas mnogo dijela, čak i u ovom dijelu. Mnogo je razloga za koji nisu temeljeni.
sa slabim lancima prenosilaca. Tako da opet ova, i ova znanost se vraća na šta, na koju znanost? Na koju? Na hadijsku znanost opet. Zašto? Zato što oni dolaze nama, kada govore o uzrocima objave, dolazi nam sa lanca prenosilaca. I opet se taj lanac prenosilaca mora da zna. Zatim, razlozi objave određenih ajeta, gdje ste ponovo isto također da nađete, mimo posebnih djela na ovu tematiku. Naćete u hadithima, naćete u tefsirima. U hadithima, kod svih gotovo muhaditha u svojim knjigama, i u tefsirima ćete naći kod onih mufesira koji dolaze nama sa lancima u svojim tefsirima, a to je šta ko? Imam Taberi, dalje, Abdurrahman ibn Hatim al-Razi, od svoga oca, kad svoj tefsir navodi, i ko još? Abdurrazak. To su otprilike ta tri tefsira koji su štampani, koji su rasprostranjeni, koji imaju svoje lance prenosilaca. Mimo toga Ibn Kathir navede samo razlog objave ili imamo Kurtubi u svome tefsiru ili ostali, znači navedu samo razloge ili kaže imam Mujarrid ili Taberi, kaže između svog u svome tefsiru da ovaj ajet objavljen zbog toga i toga i toga. Ili navedu nešto slično po tom pitanju. Ili navedu samo bez lanca prenosilaca i gdje se u nekom dijelu to bilježi. Dobro. Imate sad, između ostalog, u Kur'anu mnogo ajeta ili dijelova ajeta koji su problematične prirode, ako se može ovako da kaže. Je li ima toga? Šta mislite? Ima. Ibn Kutejbe je napisao posebno dijelo na tu tematiku. Umro je 276. godine po Hidžri. To su pioniri bili. I nazvao knjigu Te'vilu muškilil Kur'an. Znači šta, tumačenje problematičnih ajeta u Kur'anu. Svi ajeti koji su problematične prirode, on ih je ovdje naveo i protumačio i šta je sve zapamćeno do njegovog vremena na tu tematiku. Da bi olakšao generacijama koji dolaze nakon toga, da kada budu zapamtili ovi ajete, kada budu iščitavali i tražili znanje o njima, i ne mogu da ih shvate, vrate se da šta, olakšaju sebi pristup ovoj znanosti. Zatim imate, Ibn Qayyim al-Jawzi napisao djelo koje zove Ulum al-Qur'an. Ibn Qayyim umro 751. godine po Hidžri. Ovdje on u ovome djelu, braćo, je sabrao toliko stvari da ne može da ih dobar jezik poslovac skonta. Dobar jezik poslovac u arapskom jeziku i stručnjak u arapskom jeziku teško ih može da probere. Evo, kogod smatra da nije tako, neka se upusti u iščitavanje ovoga djela. Toliko bogato, toliko jezgrovito po pitanju arapskog jezika, značenja, dolazi sa ajetima, sa značenja, sa slovima. Šta koje slovo ima svoju karakteristiku? Dva slova. Šta određeni dijelovi ajeta, kako imaju svoju jako bitnu ulogu u razumijenju prvog dijela, ako se ove nalazi na drugom i tako dalje. Onda recimo šta je jako komplikovano. I zahtijeva stvarno velikog truda da se to razumije. Da insan ne može da shvati, zar je moguće tako se bogatstvo znanja i teškoće nalazi u samome Kur'anu. I ovdje imate sad, između ostalog, imam Sojuti je dao otprilike neki pečat svemu tome. I napisao 911. umro po Hidžri. Djelo koje zove Al-Itkhan, mi smo o ovom djelu govorili mnogo. 4 toma samo štampa. Gdje je otprilike objedinio sve što se nalazi o znanju po pitanju Kur'ana. Pa čak spominje tamo, između ostaloga, pa se sad imate, kaže, kada je neki ajet objavljen. On dolazi nama sa ajetima koji su objavljivani ljeti, o ajetima koji su objavljivani zimi, ajetima koji su objavljivani na putu, ajetima koji su objavljivani u nekim bitkama i slično tome. Toliko decidno znači obrađeno. O riječima koje nisu bile poznate Arapima u ono vrijeme. Prasko ima o tom i oni navodi između ostaloga. Mi smo o tom isto također govorili. Isto također govori o veznicima, govori znači o riječima, o slovima
da bi se znači šta što bliže prišlo shvatanju samoga Kur'ana. Kad insan, što bi rekli mi, uspije da savlada dio ovoga znanja o Kur'anu i dio znanja onog o kome smo govorili, oni nekoliko naših predavanja o hadithu, tek tada uspijeva da se upušta ili smije se upustiti u naučna istraživanja po pitanju kuranskih znanosti i po pitanju hadijskih znanosti. Tek tada. I opet njegov uspjeh ili neuspjeh je odvisan od njegovog poznavanja i jedne ili druge tematike. A malo je onih koji su zaista dobro savladali jednu i drugu. Jer najčešće, često, jedni su savladali jednu, ali nisu drugu. Ili ovi su drugu savladali ovu, ali nisu ovu prvu i tako dalje. Teško je pronaći čovjeka danas koji je savladao i jednu i drugu. A vjerujte mi, Allah me počastio, ja sam gledao ljude svojim očima koji su bili stručnjaci u jednoj i drugoj. Koji bi govorili ti o Kur'anu, o jednome ajetu sa svih aspekata. Sa aspekata znači tefsira, sa aspekata značenja, sa aspekata znači jezika, sa aspekta belage, sa svih aspekata mogući da govori o tome hadisu. Zatim da se dotakne svega onoga što se nalazi u hadisima po pitanju ovog ajeta. Gdje je spomenut u određenom hadijskom dijelu, kako je ga protumačio određeni onaj ashab, kako je protumačio određeni ga mufesir. Ali ti ljudi je vraćao zaista malo. I što je najbolnije, takvi ljudi čak i u arapskom svijetu nemaju položaj. Ja to vjerujem. Takvi ljudi u arapskom svijetu čak nemaju položaj. Jeste tako mi Allah. Ja znam za... Govorio sam za ljude koji su mi se kleli i znali govoriti da poznaju Kur'an kao Fatihu. Mislim da su oni bili muftije. Mislim da su bili reisovi, reis uleme i tako dalje. Mislite da su bili na određenim položajem visokim? Imali su doktorske disertacije za sebe? Ne, nisu bili braća. Bili su u društvu neopaženi. Niti se neko osjećao na njih. A njegovu vrijednost su samo znali oni koji to znanje šta traži. Što se tiče hadijske znanosti također, znam za mnogo učenjaka u hadisu, hafiza hadijske nauke, što bih rekao, kompletni, koji nemaju nikakvo radno mjesto, recimo što bih rekli mi u rijasetu kod nas ovdje, ili ne znam, u islamskoj zajednici, recimo. Nikakvo radno mjesto. Naprotiv, jedan od njih nije završio nikakve islamske znanosti. A jedan od najvećih poznavalaca hadisa danas je u svijetu. I kaže za sebe, imao jednu mesridu, ljudi hoće njega. I došla je sad inspekcija od, što bi rekli mi iz, to zove se ministarstvo za vakufe, i traže od njega sad oni da im da diplomu. Imaš ti diplomu kako? Nema. Pa ne možeš ti biti imam mesrida. Ne možeš ti držati hudbe. Nemaš ti diplome. Iako on, znaju za njega i to jako dobro, ali maksimum s njem došli na vrat. Maksimum došli u taj mesrid. To je ogroman džamija. Na njegovom dersu zna biti hiljada i nekoliko hiljada čak. Na dersu njegovom, kad on govori. Na njegovom dersu, braćo moja draga, ljudi bacaju zlatne prstenove. Kad kaže za nezate, za hadiji, da je rekao Allah poslanik sa osoreme jednom od ashaba, kad je vidio zlato na njemu, da je skinuo i bacio i tako dalje, pa je rekao, ljudi su mu rekli, zašto ne uzme, kad je otišao Allah poslanik, zašto, kaže, ne uzme, to se okoristiš, kaže, ne, Allah, njega je baca ruka Allah poslanik sa osoreme. Pa ima li, kaže, ko od vas da ga baci? Pa ljudi bacaju ko da je željezo. A to je insan. Jer došli su njemu i kažu, daj nama papire, imaš da si šta završio, kaj nema. Završio sam fakultete, završio li vezan za žurnalistiku. Ne možeš ti biti, kaže, imam mesrida. Ne možeš ti izgledati hudbe, ne možeš ti izgledati drcove. Moraš, kaže, proći kroz naše sita i rašeta da dobiješ ti certifikat da ti to možeš držati. Danas isto traže certifikat.
Moraš kada certifikat dobiješ. Kakva certifikat? Kaže, to imamo mi ležnu, imamo mi tam komisiju koja izdaje certifikate ako ti budeš prošao to. Moraš proći u Kur'anu, moraš proći u fiqhu, moraš proći u hadisu, moraš proći u on. A čovjek stručnjak u svemu tome. I kaže on, dobro, gdje trebam doći, kad trebam doći? I pozvali su oni njega sad kad treba da dođe i gdje treba dođe, koja soba. Da on dođe pred tu komisiju. I on kaže, priča on, i dolazim, kaže, ja sad na vrata, ta soba, ja dolazim na vrata, otvorim, pokucam naprijed. Ja, kaže, tamo, a on kada sjedi na stolici i podigao svoje, kaže, noge nastoji i pije čaj. Assalamu alaikum, salam, ja došao, a ti staj, ta, hajde vam. I kaže, on mene ispituje, a on je za ispitivanja. Hajde, ispito ga, ispito, sve što ga pita, odgovorio, sve što ga pita, odgovori. Čovjek je kompjuter. Je li dobio certifikat? Nije. Svaka čast. Nikada nije dobio. Kod Allaha jest. Što bi rekli mi, ako se može tako da kaže, hađija, ako se smije, neće tako. Ali nikad certifikata nije dobio. Nisu dali. Nisu mu ga dali. Jer nije dobio, neće ga dobiti. I hvala vam, još je živ. Danas je taj čovjek živ. I jedan od najvećih eksperata po pitanju hadijske nauke, naravno i Kur'ana i ostalih znanosti, pogotovo arapskog jezika. Ja sam pričao, braće, jedan puta, onaj, da je od svojih jednih predavanja tumačio hadith Ebu Dhar. Poznati hadith od Aisha radijallahu anha, kada je govorila Aisha radijallahu anha, kada su sastale žene, pa su svaka od njih govorila svoga muža i tako dalje. Poznat hadith. Hadith je taj jako dugačak. I taj hadith spada od najteže hadithe po pitanju pamćenja, shvatanja i tumačenja riječi. Ni Arapi ne znaju značenje tih riječi i stručnjaci u arapskom jeziku će se dobro znaju da ga da shvate. Ali je to tumačio kao da je to za njega nešto sasvim. I opet sam gledao svojih šehova, ona isto također, kad je govorio taj hadis, isto također ga je čitao na pamet bez greške, što bi rekli mi, ona izrecitirao ili proučio, zatim protumačio svaku riječ unutra koja je bila, a naravno, mnoge riječi koje su zaista teške i neshvatljive, pogotovo onima koji nisu Arapi. A samim Arapima je težda za shvatanje. Dakle, kur'anska znanost je zaista također šta? Lahka, jel' tako? Jako teška. Kur'anska znanost teška, hadijska znanost teška. Znači, dvije osnove na kojima počiva Allahova Đelešanu, jer moraju, braće moja, ako će se naučiti, mora se za njih, a šta? Zaista da im sam žrtvuje. Ako lukavlju hada, u astagfirullahi, molekom, ima ko što pije.